C'è Jutro. Dobro jutro, ovo je još jedno izdanje našeg jutra sa vama danas, Milić Petrović, u režiji Darko Dimitrijević, a u desku Miljana Kolašinac. Trenutna temperatura u peći je 1 stepen, a osim što nas možete slušati na radiju, možete nas pratiti i na video streamu na Facebook strani Radio Goraštevca. Šalite nam poruke i komentare, ako nam se svide, možemo da ih i pročitamo. Što se najave tiče za danas, nakon muzičke numere možete čuti najnovije servisne informacije, više o tome kakvo nas vreme očekuje također u nastavku programa. U drugom delu emisije družimo se uz dnevni radio magazin koji su pripremile naše kolege iz Radija D. A danas u temi dnevnika, u temi našeg jutra govorimo o aktuelnoj situaciji na relaciji Beograd-Priština. Razgovaramo sa oficirom za vezu Beograda u Prištini, Dejanom Pavićević. Također u našem jutru i vesti iz Kosova Live. Zajedno ćemo danas prelistavati dnevnu štampu i družiti se uz razne interesantne sadržaje. Budite uz naše jutro, pišite nam na Facebook strani Radio Goraždevca. Ostanite uz nas. Ovo je naše jutro. 8 sati 7 minuta, trenutna temperatura u peći je 1 stepen, juče nam je malo padao i sneg, ali se nije zadržao na zemlji, a kako nas vreme očekuje, više u prilogu koleginice Miljane Kolašinac. Danas postepeno razvedravanje, bit će i sunca i oblaka, a i hladnog vazduha sa severa Evrope. Temperatura od minus 6 do minus 1 stepen, najviša dnevna od 0 do 4 stepena. Do subote suvo, hladno i vetrovito, temperatura u većini mesta od minus 5 do 0 stepeni. U peći danas najviša dnevna 3 stepena, u Prištini maksimalna temperatura oko 0 stepeni. U Prizrenu 3 stepena, u Kosovskoj Mitrovici oko 0. U Uroševcu 1 stepen i u Gnjilanu 0 stepeni. Ovo je naše jutro. 8 sati 12 minuta, vreme je za servisne informacije. Prema informacijama koje smo dobili iz policije, na prelazima nema dužeg zadržavanja, kao i obično, traju svega od 3 do 5 minuta, a na putevima ima vlagi poledice, na pojedinim putevima. Na putu Pećkula Roža je, ima snega, kolovoz je vlažan, što stvara uslove za poledicu. Pa ukoliko putujete ovim putem ka ovom prelazu, budite dodatno oprezni. U prethodna 24 sata nije bilo saobraćajnih nesreća koje su kao posledicu imala tragičan ishod. Sa težim povredama bilo je 21 saobraćajna nesreća i 32 sa lakšim saobraćajnim nezgodama. Policija je napisala 685 saobraćajnih kazni. Prethodna 24 sata uhapšeno je 17 osoba, od toga 8 ljudi je zadržano. Vozite oprezno i budite uz naše jutro. Osam sati 18 minuta, 1 stepen je u peći hladno. Solunski mitropolit Antim Rusas našao se na meti oštrih kritika nakon što je na propovedi nakon liturgije u crkvi Svete Sofije u Solunu izjavio da ne postoji ništa osim planete Zemlje. Pozivajući se na tvrdnje izvesnog uglednog naučnika, Antim je osporio naučnu činjenicu da u svemiru postoji još neka od poznatih planeta. I pored toga što nije mogao da kaže ime uglednog naučnika, solunski mitropolit je naveo da ovaj moli da se ponovo sastanu i otvoreno govore o tom pitanju.
Ne slušajte šta vam kažu da su otišli na mesec i da postoje druge planete. Sagovornik mi je rekao da zaključci mladih naučnika još uvijek nisu provereni. Prenose grčki mediji reči Antimove propovedi. Veliki naučnici kažu da ne postoji ništa osim planete Zemlje, zaključio je mitropolit Solunski. Ostanite uz naše jutro, od pola devet slede i najvažnije vesti. Ovo je naše jutro. U manastiru Gračanica na Kosovu i Metohiji u poslednjih 4 godine intenzivirani su radovi na zaštiti zidnog slikarstva i posao je završen na svih 1520 kvadrata površine obložene freskama. Koliko je ovo srednjovekovno blago bilo oštećeno, kakvi su sve radovi izvedeni na obnovi i zaštiti fresaka, koliko je umetnika bilo angažovano i ko je finansirao radove, na TV Prvu govorio je profesor Miroslava Stanojlović, slikar, konzervator iz Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Onaj utisak koji posetilac stekne kada uđe u Gračanicu ne može da se ni televizijom, ni stručnim izveštajima saopšti. Da bi se puna mera toga doživljaja i složenosti posla pokazala, rekao je ovaj profesor. Poznato je, dodaje, da je Gračanica jedan od najlepših i najvrednijih spomenika kulture, ali i svetinja u isto vreme. Veliki kolosalan posao je urađen, složen na nivou savremene konzervacije, objasnio je profesor Stanojlović. Ovo je naše jutro. Dobro jutro, poštovani slušalci. Slušate vesti našeg jutarnjeg programa. Na samom početku najvažniji naslovi. Haradina izneo tvrdnju da Vučić uz podršku Rusije Kosovu nudi priznanje, ali u zamenu za deo teritorije Kosova. Bez definisanja granica nema sporazuma, izjavio je Hašim Tači. Izvestilac za Srbiju u Evropskom parlamentu David McAllister pozvao je kosovske vlasti da opozovu odluku o taksama na proizvode iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Šefica evropske diplomatije Federica Mogherini zatražila je u razgovoru sa kosovskim predsjednikom Hašimom Tačijem ukidanje taksi na robu iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Lorenzo Daddario, novi komandant KFOR-a. Ukrajinsko ministarstvo spoljnih poslova uputilo je protestnu notu Moskvi zbog nezakonitih akcija protiv mornara ukrajinske mornarice. Sledi opširni pregled vesti. Haradina je u autorskom tekstu za Washington Post izneo tvrdnju da Vučić uz podršku Rusije Kosovu nudi priznanje, ali u zamenu za deo teritorija Kosova. Srbija, kako tvrdi kosovski premijer, želi da stvori etničku čistu državu, da oduzme ljudima državljanstvo i protira ih iz njihovih domova, kako kaže, previsoka cena. Od njegove zemlje Kosova se, piše dalje Haradinaj, traži da načini nemogući izbor koji bi umanjio žrtve američkih vojnika, ugrozio stabilnost regiona i zapretio američkim saveznicima. Pred stalnim napadima iz Srbije, čiji je cilj ugrožavanje našeg suvereniteta, bezbednosti i prosperiteta, ima nekih koji bi voljeli da se Kosovo uvuče u takozvano mirno etničko čišćenje na Balkanu. To je kratkovid pokušaj da se popusti pred nasilnikom u nadi da će nasilje prestati. Mi to nećemo učiniti, umjesto toga ćemo se protiviti onima koji pokušavaju da nas iskoriste, a istovremeno ćemo uraditi u pravcu dugotrajnog i sveobuhvatnog mira, tvrdi Haradinaj. Sjedinjene Američke Države i predsjednik Trump snažno podržavaju proces dijaloga, pregovora i mogućnost postizanja konačnog sporazuma Beograda i Prištine, izjavio je Tači. Mi smo u posljednjim koracima, konačnoj fazi postizanja mirovnog sporazuma između Kosova i Srbije, kazao je Tači. On je dodao da se nada da će u narednim danima biti formiran pregovarački tim institucija koja izlazi iz kosovskog parlamenta. Jedna stvar koju treba znati jeste da bez definisanja granica nećemo imati konačan mirovni sporazum koji garantuje međusobno priznavanje, tvrdi Tači. On također tvrdi da neće biti etničkih granica, kao i da će karakter i realnost multietničkog Kosova biti očuvani. Izvestilac za Srbiju u Evropskom parlamentu David McAllister pozvao je kosovske vlasti da opozovu odluku o taksama na proizvode iz Srbije i Bosne i Hercegovine, a Srbi poručio da uprkos trenutnoj
teškoj fazi u odnosima sa Prištinom nastavi putem reformi i dobrosusedskih odnosa. David McAllister je povodom debate i usvajanja rezolucije o Srbiji poručio da je zemlja napredovala na svom evropskom putu i da postoji široka podrška među evropskim parlamentarnim grupama za put Srbije ka članstvu u Uniji. Srbija će se pridružiti Evropskoj uniji kada bude spremna, nadam se pre nego kasnije, a ta spremnost zavisi od nastavka reformi i nastavka politike dobrosusedskih odnosa i pomirenja, iako razumem da nije lak trenutak u odnosima Beograda i Prištine zbog odluka donetih od strane Prištine, poručuje McAllister. Šefica evropske diplomatije Federica Mogherini zatražila je u telefonskom razgovoru sa kosovskim predsjednikom Hašimom Tačijem ukidanje taksi na robu iz Srbije i Bosne i Hercegovine, saopšteno je u Evropskoj službi za spoljne poslove. Ove mere ne pomažu izgradnji dobrosusedskih odnosa i moraju biti povučene, saopštila je Mogherini Tačiju u telefonskom razgovoru. Evropska služba za spoljne poslove navodi da je Federica Mogherini popodne telefonom razgovarala sa Hašimom Tačijem o poslednjim dešavanjem u kontekstu dijaloga o normalizaciji odnosa. Uvođenje carine od 100% na robu iz centralne Srbije značajno ometa i rad humanitarnih organizacija. Zbog toga su na Kosovu i Metohiji zalihe hrane za naredne kuhinje na izmaku. Isporuka aparata za bolnički centar u Gračanici je odložena, a pitanje je da li će se novogodišnji paketići stići na vreme i obradovati najmlađe, upozoravaju humanitarci Arno Gujon i Svetlana Sević. Humanitarna pomoć nije izuzeta od plaćanja taksi, a također se traži da na računima piše Republika Kosovo, što mi nikako ne prihvatamo, upozorila je danas predsjednica humanitarne organizacije Majka 9 Jugovića Svetlana Sević. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić upozorio je na sastanku sa šefom delegacije Evropske unije Sevom Fabricije na posledice neodgovornog poteza Prištine o povećanju taksi na srpsku robu i istovremeno naglasio da će Srbija nastaviti da ispunjava evropsku agendu. Aleksandar Vučić izrazio očekivanje da će Evropska unija uložiti dodatne napore kako bi Prištinu naveli da povuku jednostrane poteze kojim dovode u opasnost mir i stabilnost u regionu i rizikuju eskalaciju sukoba. Vučić je istakao da će Srbija nastaviti da intenzivno radi na ispunjavanju evropske agende sa ciljem bržeg napretka na putu ka članstvu ka Evropskoj uniji. Ambasador Fabricije podsjetio na stav visoke predstavnice Evropske unije o povećanju taksi koje predstavljaju kršenje CEFTA sporazuma i protivne su duhu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju kao i potrebi da se one što pre povuku. Predsjednik Srpske liste Goran Rakić kaže da će se predstavnici Srba sa Kosova i Metohije sastati danas u Beogradu sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem. On je istakao da će se oni sastati kako bi dogovorili dalje korake u odgovor na krizu koja je izazvala Priština nizom mera na štetu ljudskih i ekonomskih prava srpske zajednice, te na nove pretnje i provokacije. Rakić je u izjavi Tanjugu istakao da će se Srbi na Kosovu boriti isključivo mirnim i nenasilnim protestima protiv mera i kršenja ljudskih prava od strane Prištine. Borit ćemo se za pravo da ostanemo na svojim ognjištima i nećemo nasedati na bilo kakve provokacije, naglasio je on za Tanjug. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić pozvao je na vanrednoj konferenciji za novinare Evropsku uniju i međunarodnu zajednicu da bez odlaganja urazume Prištinu i da ih vrate poštovanju prava i sporazuma kako bi se zaustavila dalja eskalacija. Marko Đurić je istakao da su Srbija i Srbi reagovali mirno i odgovorno na provokacije i poteze Prištine. Dodaje da je potpuno jasno da je delovanje Prištine za cilj imalo s jedne strane da Srbe dovede u nemogući položaj koji bi značio proterivanje sa Kosova, a sa druge strane namera je bila izazivanje ratnog požara na severu. Srbija ne želi bilo kakav sukob. Srbi na Kosovo i Metohiji ne žele sukob, istakao je Đurić. Egipat će i dalje voditi politiku zamrznutog priznanja i pružati podršku nastavku dijaloga Beograda i Prištine u cilju donošenja konačnog kompromisnog rešenja, rekao je šef diplomatije te afričke države Sameh Šukri u razgovorima sa predsjednikom i premijerkom Srbije. Za RTS je objasnio šta znači to što je Egipat zamrznuo priznanje Kosova. Sameh Šukri podsjeća da je odluka da se prizna Kosovo doneta tokom godine u kojoj je muslimansko bratstvo vladalo Egiptom i koja je bila specifičan moment u istoriji zemlje. To se desilo u posebnom trenutku egipatske istorije i ta vlada je smenjena i izabran je novi predsjednik 2014. godine.
Ova vlada uvažila poziciju Srbije i shvata koliko je važno da se to pitanje rešava u skladu sa međunarodnim pravom i rezolucijama Saveta bezbednosti i u kontekstu pregovora pod pokroviteljstvom Evropske unije. Na svečanoj ceremoniji u glavnom štabu KFOR-a u Prištini izvršena je primopredaja dužnosti između odlazećeg komandanta general majora Salvatorea Kočija i novoimenovanog Lorenza Darija. Odlazeći komandant, italijanski general major Salvatore Kočija, kazao da osjeća veliko zadovoljstvo zbog, kako je rekao, dobro obavljenog posla i da je spreman da odgovornost prenese svom zemljaku, generalu Dariju. Novo izabrani komandant general major Lorenzo Dario je napomenuo da je na Kosovu već bio 1999. i 2004. godine i da mu je velika čast što služi u misiji NATO-a. Novi moto koji smo odabrali je ujedinjeni u posvećenosti, a to znači da se zalažemo za bezbednije okruženje, naročito za progres i napredak mlađih generacija, kazao je Dario. Kosovski predsjednik Hašim Tači sastao se u prvoj polovini oktobra u predsjedništvu Kosova sa potpredsjednikom Srpske liste Milanom Radojičićem, tvrdi prištinski portal Gazeta Ekspres, a prenosi insajderi, uz podsjećanje da je sam Tači govorio da se nikada neće sa njim sresti. Kosovsko predsjedništvo nije međutim informisalo javnost o ovom sastanku. Gazeta piše da se sastanak dogodio 9. oktobra, samo jedan dan nakon što je Tači osudio premijera Ramuša Haradinaja zbog prijateljstva sa, kako navodi Gazeta, čovekom na lošem glasu sa severa. Šta više, sastanak je realizovan na poziv predsjednika Tačija. Sastanku je prisustvovao i predsjednik Skupštine Kadri Veselji, ali i sam Ramuš Haradinaj. Predsjednik Kosova Hašim Tači mjesecima koristi ime Milana Radojičića kao oružje da napadne Ramuša Haradinaja. Milan Radojičić je saslušan po odobrenju tužilaštva za organizovani kriminal, a ne po zamolnici Prištine, izjavila je ministarka pravde Nela Kuburović. Prema njenim rečima, Radojičić je saslušan kako bi se otklonila svaka sumnja i tvrdnja Albanaca na Kosovu i Metohiji da Srbija ima bilo kakve veze s ubistvom Olivera Ivanovića. Ministarka je navela da istragu o tom ubistvu vode i srpski organi, te da Priština nije ni uputila zamolnicu. Verujem da bi bili mnogo bolji rezultati te istrage da je Priština od početka prihvatila zahtev Beograda da se zajednički sprovodi istraga, kazala je Kuburović u izjavi novinarima u Beogradu i dodala da je skrivanje informacija jedan od razloga što se kasni što nema adekvatnih odgovora ko je učinilac, a ko nalogodavac Ivanovićevog ubistva. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić najavio da će predložiti predsjedniku Srbije da se uvede dan srpske zastave kako bi ga Srbi u Hrvatskoj, Makedoniji, Republici Srpskoj, Crnoj Gori slavili kao što Albanci slave dan zastave, državni albanski praznik na Kosovu, u Bujanovcu i Preševu. Vidjet ćemo da li će neko reći da je to sasvim legitimno, rekao je Dačić i podsjetio da niko iz međunarodne zajednice nije reagovao na to što se i na Kosovu obeležava državni praznik Albanije, dan albanske zastave. Zamislite, nisam čuo da se neko oglasio da to osudi, istako je nakon sastanka sa ministrom spoljnih poslova Libana Žibranom Basilom. Dačić je podsjetio da je Republika Srpska morala da skloni svoju zastavu i preuredi odluku kako ta zastava ne bi ličila na srpsku. Posle 7 dana u srpske sredine na Kosovu juče je stigla štampa. List Jedinstvo podeljen je u prodavnicama i trafikama u mestima gdje živi srpsko stanovništvo. Prvi put posle nedelju dana od uvođenja taksi od 100%, na Kosovu je stigla srpska štampa. Jedini novinski list na srpskom jeziku na Kosovu, Jedinstvo, distribuiran je širom Kosova u mestima gdje živi srpsko stanovništvo, saopšteno iz ove medijske kuće. Ovaj list se inače besplatno deli još od juna 1999. godine, kada je redakcija proterana iz Prištine. Vesti sveta. Ukrajinsko ministarstvo spoljnih poslova uputilo je protestnu notu Moskvi zbog, kako navode, nezakonitih akcija protiv mornara ukrajinske mornarice. Reč je o 24 člana posada tri broda ukrajinske mornarice koja su prekršila propise o prolasku kroz Kerčki Moreus, nakon čega su uhapšeni, prenosi agencija TASS. Njima je određen pritvor od 2 mjeseca zbog sumnje da su ilegalno prešli rusku državnu granicu. Ako budu proglašeni krivim, preti im kazna do 6 godina zatvora. Američki zatvorenik Samuel Little,
koji je priznao da je počinio 90 ubistava, mogao bi da uđe u anale američke istorije kao najveći serijski ubica u Sjedinjenim Američkim Državama. Američka federalna policija, koja nastavlja istragu, već je potvrdila da je on odgovoran za smrt 34 osobe, većinom marginalizovanih žena, narkomanki i prostitutki, pretežno tamnoputih ili latinoameričkog porekla od 1970. do 2005. godine u 15 američkih saveznih država. Taj bivši bokser, koji sada ima 78 godina, ubio je žrtve udarcima ili davljanjem, a tela je ostavljao kraj nekog puta, smetlišta ili ispod neke litice. Slušali ste vesti, hvala vam na pažnji. Ovo je naše jutro. Još 10 minuta je ostalo do 9 sati, vreme je za sportske vesti. Fudbaleri Crvene zvezde ostali su bez šansi da prođu u grupu jer su u petom kolu Lige šampiona poraženi na gostovanju Napoliju sa 3-1. Crveno-beli nisu uspjeli da ponove partije iz prethodnog dela takmičenja kada su remizirali sa Napolitancima i savladali Liverpool, pa su izgubili šanse da se nađu u osmini finala elitnog takmičenja. Ekipi Vladana Milojevića ostaje mogućnost da prođu u Ligu Evrope kao treće plasirani iz grupe, ali će i to biti teško jer u poslednjem kolu moraju da pobede Paris Saint-Germain na svom terenu. Međutim, Milojević sigurno neće biti nezadovoljan jer su njegovi momci ponovo skupo prodali kožu protiv mnogo moćnijeg rivala, a Marko Marin je potvrdio da igrač takve klase dugo nije viđen u našim klubovima. Ostali mečevi Lige šampiona od sinoć su Atletico Madrid je savladao Monako sa 2-0, također Lokomotiva Moskva je pobedila Galatasaray sa 2-0, Borussia Dortmund remizirala je sa Klub Brižom 0-0, Napoli Crvena zvezda 3-1, to smo već pročitali, Porto je pobedio Schalke istim rezultatom sa 3-1, PSG Liverpool 2-1, PSV izgubila od Barcelone 1-2, Tottenham je savladao Inter sa 1-0. A ponovo se vraćamo na Zvezdu. Generalni direktor fudbalskog kluba Crvene zvezde Zvezdan Terzić ocenio je da je njegova ekipa pokazala da može da igra na visokom nivou i da ima perspektivu. Dva različita poluvremena. U prvom kao da igrači nisu verovali u sebe, a u drugom smo igrali odlično, posebno u poslednjih pola sata. Pokazali smo da Zvezda ima perspektivu i da može da igra na visokom nivou, rekao je Terzić novinarima u Napolju. Trener Crvene zvezde Vlada Milović imao je problema sa sastavom, a Terzić je rekao da je napravljen dobar potez dovođenjem velikog broja igrača jer ekipa ne bi izdržala ritam brojnih utakmica. U posljednjem kolu Zvezda će 11. decembra u Beogradu igrati protiv Paris Saint-Germaina i mogla bi da se plasira u Ligu Evrope ako pobedi, a Liverpool izgubi od Napolija. Vladan Milojević, trener Crvene zvezde, zadovoljan je kako se njegov tim pokazao protiv Napolija uprkos porazu od 3-1. Imali smo kadrovskih problema uoči utakmice, kao i problema sa organizacijom u prvom poluvremenu. Siguran sam da su moja očekivanja bila veća nego što je to izgleda trebalo. U drugom poluvremenu smo pokazali da smo dobri, ali igrali smo protiv fantastične ekipe Napolija. Čestitao bih igračima, bez obzira na sve probleme sa kojima smo došli, rekao je Milojević. Bile su ovo sportske vesti. Hvala vam na pažnji. Ovo je naše jutro. Sati 56 minuta, trenutna temperatura u peći je 1 stepen, sunčano je, a ostalo je vremena u ovom satu za vremensku prognozu i dnevni radiomagazin. Ostanite uz naše jutro. Slušate dnevni radiomagazin. Zanimljivost dana. U Indiji je otvorena prva bolnica za slonove. Ova bolnica za slonove je opremljena najsavremenijim sredstvima za lečenje ovih životinja važnih za industrijsku kulturu, a koja uz to privlači lokalne i strane turiste. Nova bolnica, koja se prostire na više od 12.000 kvadratnih metara, opremljena je između ostalog bežičnim digitalnim rentgenskim uređajem, aparatom za termografsko snimanje, ultrasonom
sonografskim uređajem i karantinskim prostorijama. Ova ustanova namenjena je lečenju povređenim, bolesnim i starim slonovima. Slonovi su važan deo indijske kulture i veoma su prisutni na festivalima, a koriste se i kao turističke atrakcije u severnim i zapadnim regionima. Međutim, iako su poštovani kao kulturni i verski simbol u Indiji, slonovi su često zlostavljani pa su neretko žrtve elektrošokova, železničkih nesreća, trovanja kao i bespravnog lova, upozoravaju borci za prava životinja. Dnevni radio magazin. Naučnici su uspeli da dokažu da se naš nos zapravo smanjuje kada lažemo. Na taj način prepoznali su laganje u oko 80% slučajeva. Naučnici su dokazali da se naš nos smanjuje kada lažemo jer dolazi do pada temperature. Čak su napravili i svojevrsni detektor laži koji je pratio temperaturu noseva i na temelju temperature prepoznao laganje sa tačnosti od oko 80%. Test je najpouzdaniji detektor laži na svetu, 10% je tačniji od poligrafa, bar tako tvrde naučnici sa Univerziteta u Granadi koji su istraživali takozvani Pinokio efekat. Kada lažemo, temperatura na vrhu nosa padne i do 1,2 stepena Celzijusa, a istovremeno čelo se zagreje i do 1,5 stepeni. Što je veća razlika u temperaturi ta dva područja, veća je verovatnoća da čovek laže. Tokom istraživanja naučnici su zamolili 60 studenata da naprave nekoliko zadataka, dok ih je za to vreme snimala termalna kamera. Jedan od zadataka bio je i telefonski poziv u trajanju od 3 do 4 minuta partneru ili roditelju u kojem su morali izreći veliku laž. Učesnici u eksperimentu i ispitivanju morali su sami da izmisle laž, na primer da su videli slavnu ličnost koja je doživela saobraćajnu nesreću. U oba slučaja ispitanici su osjećali nervozu, istakao je dr. Gomez. Međutim, eksperimentalna grupa ispitanika doživela je takozvani Pinokio efekat u nosu, odnosno rezultat mentalnog napora u čelu kojom pratimo laž koju izgovaramo. Vođa studije je izjavio da su u testiranju identifikovali 80% lažljivaca, što je tačnost veća od bilo kojeg današnjeg detektora laži. Slušali ste dnevni radio magazin. Ne menjajte frekvenciju. Danas postepeno razvedravanje, bit će i sunca i oblaka, a i hladnog vazduha sa severa Evrope. Temperatura od -6 do -1 stepen, najviša dnevna od 0 do 4 stepena. Do subote suvo, hladno i vetrovito. Temperatura u većini mesta od -5 do 0 stepeni. U Peći danas najviša dnevna 3 stepena. U Prištini maksimalna temperatura oko 0 stepeni. U Prizrenu 3 stepena. U Kosovskoj Mitrovici oko 0. U Uroševcu 1 stepen i u Gnjilanu 0 stepeni. Ovo je naše jutro. Sat i 5 minuta, ušli smo i u drugom satu našeg jutarnjeg programa. Danas u temi našeg jutra govorimo o aktuelnoj situaciji na relaciji Beograd-Priština. Razgovaramo sa oficirom za vezu Beograda u Prištini, Dejanom Pavićević. Takođe u našem drugom satu i vesti iz Kosova Live. U drugom satu ćemo prilistavati dnevnu štampu i družiti se uz razne interesantne sadržaje. Ostanite uz naše jutro, nakon muzičke numere sledi i naša tema dnevnika u kojoj razgovaramo sa oficirom za vezu u Prištini Dejanom Pavićević. Ovo je naše jutro. Evo nas u studiju Radio Goraždevca, imam čast da razgovaram sa Dejanom Pavićevićem, oficirom za vezu u Prištini, jesam li vas dobro najavio? Tako je. Dobro nam došli ovde u studio i u našoj emisiji, kako ste nam došli danas? Hvala, bolje vas našao, evo,
veliko mi je zadovoljstvo i jako mi je drago da sam, evo, danas konačno u Goraždevcu, trebalo je to da bude juče. Međutim, imali smo nekih malih, hajde, da ih nazovemo tehničkim problemima. Ali evo, danas sam tu, imali smo jedan onako opširan razgovor sa ljudima, malo razgovarali o celoj situaciji, o tome kako i šta dalje. I evo, ovo je još jedan dokaz da onome što stalno pričamo, to je da je država Srbija uvek prisutna i uvek tu sa svojim narodom i da ćemo uvek biti i uvek ćemo naći načina da budemo tu i niko nas neće sprečiti. Vi ste imali problem da dođete prethodnih dana, barem tako su javili mediji, sa pratnjom. Da li je ta komunikacija sa kosovskim institucijama rešena? Evo, ja sam danas tu. Dobro, svi znamo šta se sve izdešavalo prethodnih dana. Imali smo, dakle, dešavanje na severu, u Srbiji, južno od Ibra, svakako da mnogo gledaju u sve to što se dešava na severu. Mnogi su zabrinuti. Imali smo, dakle, prvo te takse od 100%, onda smo imali hapšenja, pa smo imali, kako pojedini mediji izveštavaju, nestašice, neki čak kažu da nestašice se još uvek ne osjećaju u dovoljnoj meri. Kako vi kao neko ko je službenik vlade Srbije u Prištini gledate na sav ovaj problem? Pa da vam kažem, opet sever i jug. Ja mislim da je ovo problem koji podjednako pogađa i sever i jug. Od taksi do ovih hapšenja i svega što se izdešavalo u prethodnih nekoliko dana, i da prosto su to mere koje mere. Ajde da upotrebimo izraz mere koje su izazvale i izazivaju ozbiljne probleme i koje potencijalno mogu da izazovu humanitarnu katastrofu što se tiče srpskog naroda i severno i južno od Ibra. Kada govorimo o nekim stvarima, govorimo o onim najelementarnijim stvarima za život, o hrani, o lekovima, o ogrevu, i vidjet ćemo kako će to da ide. Država Srbija će svakako uraditi sve i nećemo dozvoliti nijednog momenta da dođe do humanitarne katastrofe, ali jednostavno želim da kažem da takvo ponašanje, neodgovorno ponašanje, mogu slobodno da kažem, vodi ka nečemu što može da izazove ozbiljne probleme, kako na severu, tako i na jugu. Čemu vodi sve ovo? Imali smo, dakle, te carine od 100% i ja lično nisam primetio da u Peći hvali nešto od tih srpskih proizvoda još uvek, ali imali smo s druge strane i paljenje, recimo, keksa, plazme i ostalih proizvoda. Kuda vodi ovo ludilo? Imamo s jedne strane, dakle, problem, s druge strane imamo čak i one ljude koji kažu da je sve ovo još jedna igra predsjednika Srbije i Kosova. Evo, sada su jedini, pojedini albanski analitičari, baš sam malo pre pročitao tu vest da je to još jedna od tih igara. Kažem, ajde da krenemo od kraja, oko tih igara. Znate šta, meni je muka kada čujem takve stvari. Sticajem okolnosti, predsjednika Vučića poznajem lično i ne toliko dobro i toliko, ali čoveka poznajem i prosto mi se malo onda gadi kad neko ga optuži za tako neke stvari. Mislim, to zaista van svakog komentara i van svake, da je to igra i da naročito Aleksandar Vučić može da se upusti u takvu jednu igru sa, ne znam, Hašimom Tačijem ili bilo kim, da bi ostvario neki cilj. Pretpostavljam da su ga optužili da to sve radi iz ličnih, da ostvarenje ličnih ciljeva i tako dalje. Znači šta? Da, ali zar oni nisu u komunikaciji u Briselu? To mi je, pa evo vidite da kad je bio poslednji sastanak u Briselu i kako se on završio, i mislim da je vrlo jasan stav iz Beograda prenet. Mi zaista ne želimo eskalaciju, ne želimo. Mi hoćemo da razgovaramo. Povucite mere koje su potpuno van civilizacijske. Da ne idemo dalje, da kažemo da su protivpravne, da su van civilizacijske. I mislim da bi reakcija međunarodne zajednice morala bude mnogo glasnija. Ali, evo sad se vraćamo, da se vratim na proizvode. Pomenuli ste, pa se naježio ovako malo kad sam čuo, vidio one slike, postoje se slika onog paljenja i
onih proizvoda i ima to jednu meni malo ličnu notu. Moja porodica je užasno postradala u vreme Drugog svjetskog rata i što u Srbiji, što po logorima. Nacizam, sama ideja nacizma je za mene nešto što je užas nad užasima. Jedino, ja se izvinjam, jedino gde sam i od koga sam video da to rade, to su radili nacisti. Imamo i na jednoj i na drugoj strani bukvalno podeljeno društvo po mnogim problemima. Šta je izlaz iz ovakve situacije? Ja mislim da, evo, pričamo o događajima juče iz Mitrovice, ono čemu sam ja prisustvovao juče u Mitrovici, mislim da sa strane srpskog naroda nemamo podeljeno društvo. I mislim da smo onako poprilično svi ujedinjeni sada u ovoj situaciji. Mi, nažalost, imamo tendenciju da budemo jako razjedinjeni, ali, nažalost, treba nam nešto ovako da bi se ujedinili. I uvek kad je bilo teško, mi smo se ujedinjavali, ali mislim da nikada nismo bili ujedinjeni koliko smo sad oko neke ideje. Imali smo i juče u programu oko ostavki gradonačelnika na severu. Da li su te ostavke podnete Skupštini ili Ministarstvu za lokalnu samoupravu i kako će to da se reflektuje na dalji život na severu? Sva četiri gradonačelnika severnih opština su podneli ostavke sa istim obrazloženjem, što znači da zapravo opštine po kosovskom sistemu na severu više neće funkcionisati. Jesu li oni te ostavke predali vladi Kosova ili Skupštinom? Da vam kažem, to je detalj koji već ne raspolažem informacije, ali oni su svakako podneli ostavke, ja mislim, u skladu sa svim procedurama, pošto se tamo niko sa tim ostavkama nije šalio. I jednostavno, znate šta, pa malo je teško biti deo sistema koji otvoreno ugnjetava i maltretira nekoga. A taj neko je srpski narod na severu. Znate šta, ovo su mere. Pogledajte, pa evo, ovde u komšiluku, prekjuče čini mi se, je bila održana sednica vlade Kosova i vlade Albanije, gde se otvoreno pričalo o tome. Otvaramo granicu, 0% carine za albansku robu, 100% carine za srpsku robu, 0% na jugu, 100% na severu. Ljudi, šta je to nego diskriminacija? Ovo je 2017. Ovako, 2017. Bože, 2018. godina. 1918. pre 100 godina se završio Prvi svetski rat i svet je počeo da uspostavlja neki sistem međunarodnog prava i međunarodnih mehanizama pre 100 godina da bi se sprečila diskriminacija i iživljavanje i maltretiranje određenih naroda i grupacija. Mi 100 godina kasnije doživljavamo da neko ko ide okolo i predstavlja se, pokušava da se predstavi kao jedno otvoreno društvo, vladavine prava i tako dalje, nekog maltretira samo na verskoj i nacionalnoj osnovi. Da se vratimo na ostavke, da li je to možda uvod i da li Srpska lista planira da možda raskine taj svoj koalicijani sporazum sa PDK i LDK, sa AAK, partijom Ramoša Haradinaja, sa kojom je formirala aktuelnu vladu? Koliko se ja sećam, svi ministri Srpske liste su ostavci odavno. Ali oni učestvuju, ne učestvuju u radu vlade, ali u radu ministarstva. Oni su učestvovali u radu ministarstva onoliko koliko je to bilo potrebno da bi se olakšao život naroda na Kosovo i Metohiji. Tako da, sada ćemo videti kakvi će dalji potezi biti. Naravno, to je na njima. Oni će sami, Srpska lista će sama doneti odluku. Kakvu god oni odluku da donesu, Beograd će ih podržati. Dobro, i evo još jedno nezaobilazno pitanje koje je aktuelno ovih dana vezano za prva hapšenja na severu, kako iz policije Kosova i tužilaštva kažu za ubistvo Olivera Ivanovića. Imali smo i reakciju s druge strane, dakle na severu. Šta se po tom pitanju dešava? Ima li saradnje srpskih i kosovskih vlasti povodom ove istrage? Je li to bila policijska akcija ili jedan divljački upad u toku noći i odvođenje ljudi
pokušaj, planski pokušaj ubistva jednog čoveka, mislim da to ne možemo nazvati policijskom akcijom pod jedan. To je ovako daleko od nečega što se u bilo kojoj civilizovanoj zemlji na svetu može smatrati policijskom akcijom. Uhapsili su ženu koja je bila sekretarica pokojnog Ivanovića. Znači, ajde sad da uhapsimo svakog koga je poznavao, ko je bio njemu blizak. Mislim, to meni ne liči na jednu ozbiljnu i profesionalnu akciju koja sprovodi jedno ozbiljno tužilaštvo u saradnji sa ostalim nadležnim organima. Ovo meni čisto liči na jednu pokušaj slanja jedne političke poruke koja je takva kakva, a to je zaplašivanje dalje, dodatno zaplašivanje srpskog naroda. Da li je upravo izvodljivo da je neko svesno mogao da dođe i da izvrši ubistvo, a ipak je pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, akcija je sprovedena. Neki čak kažu da su hteli da ga uhapse, mogli su, ali nisu. Eto. Da vam kažem nešto, postoji pitanje onoga što je legalno, a šta je legitimno, a ovde se postavlja pitanje čemu sve to je. Da vam kažem, da li je, znate šta, upadnete nekoga, odvedete, nekoga pokušate da ubijete, a vi ste u policijskoj uniformi. Ta policijska uniforma, nažalost, koja bi trebala da vas definiše kao nekoga ko će da štiti vladavinu prava i zakon, nekada može da da autoritet ili alibi za neke druge stvari. Nažalost, ja sam mislio da je takvo ponašanje, pogotovo kada se radi o tome da se krijete iza policijske značke i pokušate neku da oduzmete život, da je takvo ponašanje nešto što je u nekoj davnoj prošlosti, što je nezamislivo u današnje vreme na ovim prostorima, ipak živimo u Evropi. To je tvrdio i predsednik Vučić na RTS-u, dakle da je policija došla da ubije Milana Radojčića i dakle imali smo to saopštenje, ali imali dokaze za takve tvrdnje? Mislim, to su jako ozbiljne tvrdnje. Da vam kažem, mislim da predsednik Vučić ne bi narušavao svoj autoritet koji ima kao predsednik jedne ozbiljne države, a Srbiju smatra jednom ozbiljnom državom, iznošenjem nekih paušalnih stavova bez ikakvih dokaza koje poseduje. Znajući, znam da svaku reč jako dobro odmeri i da neće izneti nikada ni jednu tvrdnju koju kasnije neće moći materijalnim dokazima da potkrepi. Tako da to što je predsednik Vučić rekao, izneo je sa vrlo konkretnim razlogom i vrlo jasnim dokazima koji stoje iza toga. Znate šta, nekad ćete nešto reći, nećete odmah izaći sa dokazima, ali u momentu kada bude trebalo, verujte da ne sumnjam da postoje dokazi za to. Neke stvari nisu ni za javnost, što vam je potpuno jasno, tako da ali mislim da se ni predsednika, ni vlada, niti bilo ko u vladi bavi davanjem nekakvih paušalnih izjava da bi izazvao neke, bog zna kakve, političke ili medijske senzacije, nego da sad govorimo o jako ozbiljnim stvarima, pogotovo u proteklih nekoliko dana kad je sve ovo počelo što je počelo na Kosovu i Metohiji, da govorimo sve što govorimo vrlo jasno, vrlo koncizno i vrlo precizno sa jasnim razlogom. Dobro, i evo da se vratimo za kraj na ovu vašu posetu. Dakle, vi ste u posetama srpskim sredinama, u Peći ovde, planirate da obiđete i ostala sela, koliko sam razumeo. Šta je ono što poručujete ljudima koji ovde žive? Ono što je neka poruka koja je od juče sa mitinga u Mitrovici i tako dalje, moramo sačuvati jedinstvo, moramo sačuvati hladnu glavu, ajde tako da kažemo, moramo sačuvati prisebnost i moramo svi biti zajedno. Znam da ljudi imaju nekih svojih i ličnih nezadovoljstava i možda nekih političkih razmirica, nesuglasica ili kako god, ali sada zaista svi moramo da budemo jedno, ali sad jedan kritičan trenutak kada govorimo o opstanku i egzistenciji srpskog naroda na Kosovu i Metohiji.
ne može čovjek da bude 100% siguran u podršku međunarodne zajednice, niti bilo koga, jednostavno moramo da budemo složni, da budemo mirni, da budemo odmereni i onako nekim gandijevskim metodama da jednostavno izrazimo svoj protest, svoje nezadovoljstvo i svoje neslaganje. I iskoristio bih ovu priliku, kad sam već na radiju, malo čas sam razgovarao sa Markom Đurićem, pa me zamolio da svim okupljenim građanima, evo sad imam priliku i ovaj... Imate malo, prilike da išire malo ljudima u celom Pećkom regionu, kažete. Malo širem auditorijumu prenesem njegove pozdrave, či direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića, kao i cele vlade i predsjednika Republike, i poruku da će država Srbija uvijek biti u svoj narod. Hvala vam što ste izdvojili vreme da nam date ovako iscrpne odgovore u proteklih 10-15 minuta i želimo vam bezbedan put dalje kao ostalim selima. Hvala vama i vidimo se već za nekih najdalje nedelju dana. Naravno, eto, bio je to dakle Dejan Pavićević, oficir za vezu vlade Srbije u Prištini, a vi ostanite dalje uz naš program. Ovo je Naše jutro. Evo nas ponovo u studiju, 9:31, vreme je za prelistavanje dnevne štampe. Na samom početku na vezi bi trebalo da imamo Vetona Muje iz nevladine organizacije Suri i Visionit iz Peći. Vetone, da li ste tu? Da, Miliće, dobro jutro. Dobro jutro, Vetone. Evo, možete li nam reći nešto više o tome šta danas piše prištinska štampa? Pa, nastavlja da se priča sa sve ovo što se ima ovaj događaj što najviše na severu sa predsjednikima o opštinama, ali samo ove ljudi što pričaju da kao vijesti, ali nema neke reakcije iz naših političara. Još nije nešto kako kaže ni premijer, ni predsjednik, niko nije oficijalno pričao za to, reče da ima dosta vreme da se priča, ali medije se bave sa situacijom tamo, šta sve, ko, šta je pričao i kako ide. To je jedna veća tema, sigurno. Onda opet sve je to na link sa ovom taksom. Vi imamo izjava i telefonske priče između Mogherinija i Tači, gde se onda ima taj izveštaj iz Mogherinija što kaže da Kosovo treba da se makne ovu taksu. Da ima reakciju iz Amerike, gde Tači je bio s ovim dana tamo, gde i ljudi tamo kaže pričat i na neki način zove da se ova taksa pokinuta. Ali ove naši premijeri imaju još više izjava da to nećemo maknuti, dok najviše je bila izjava od ljudi Haradina što i na neki način priča na to što Mogherini kaže. On kaže da zašto Mogherini ne radi sa energijom ovo sporazum što ima sa Srbijom tako direktno kako se radi sa taksom. A druga stvar je na to što opet naš predsjednik Hlasi je ukazao da sad i u Ameriku sam uzeo te forcu da stvarno odreće da bude zadnja i treba da bude finalno mogućnost da imamo neke finalne zajedničke rešenje sa Srbijom na finalnom dogovoru. Što ovo su najveće i priča sada ove druge stvari, kako je situacija na granicama, koliko kamione se otiđe ili ne otiđe, sad ima ovo problem sa Coca-Colom, što iako nije proizvod, srpski proizvod, opet tamo piše Kosovo i Metohija, što naši carinari neće dati da bude unutra. Sve ove stvari nastavlja se sa ovim dugoročkom pričom sa tim, najviše kod sa taksom. Dobro, Vetene, hvala ti na predstavanju dnevne štampe iz Prištine. Hvala, Milice.
A mi nastavljamo dalje, prelistavat ćemo i dnevnu štampu iz Beograda. Dnevna štampa u izdanju od četvrtka bavi se Kosovom i Metohijom, odnosno SAD-a prema Albancima na Kosmetu, ali i srpskom političkom scenom. Večernje novosti pišu da Albanci hoće celu Mitrovicu, a politika analizira može li Evropska unija da utiče na poteze Albanaca. Blic navodi da SAD žele rešenje pre izbora za Evropski parlament, Trumpu se žuri da Putinu ne bi prepustio Kosovo, a Kurir piše da Tomislav Nikolić zabija Vučiću nož u leđa. Sada ćemo malo i opširnije. Večernje novosti dobit će 500.000 evra umesto Belog dvora. Novosti saznaju obeštećenje za Karađorđeviće. Penzionerima sutra leže po 3.000 dinara. Gotov projekat za Batin legat, zagonetna smrt bračnog para iz Subotice. I na celoj naslovnoj strani, skoro preko celog lista, stoji slika i natpis Albanci hoće celu Mitrovicu, provokacije na dan zastave, zvanični predlog vladi da preuzmu grad na Ibru, Dačić da se uvede dan srpske zastave u zemljama regiona. A na naslovnoj strani politike, može li Evropska unija da utiče na poteze Albanaca? Nemačka i Francuska nisu za sankcije Rusiji. Onda, na naslovnoj strani politice, zašto je taksistima dozvoljeno da blokiraju grad? Trećina obolelih od HIV-a ne zna da li je inficirana, ne zna da je inficirana. Sećanje na podršku Bernarda Bertolucija, ekonomija posle Brexita od lošeg ka gorem. A na naslovnoj strani Blica, Trumpu se žuri da Putinu ne bi prepustio Kosovo. Komandant NATO zapretio Albancima izolacijom ako ne povuku carine Srbiji i Bosni i Hercegovini. Amerikanci očekuju da u novi sastav Evropske komisije uđu i ljudi bliski ruskom predsedniku, što bi rešenje za kosovski čvor učinilo skoro nemogućim. Tončev protiv Dačića za predsednika SPS-a, povišica onom ko dobro radi, novine u državnoj upravi. Ubio ženu pa pucao sebi u glavu, to je sve na naslovnoj strani Blica. Zašto nisu napustili Haradinajevu vladu? Stoji na naslovnoj strani Danas, a čemu poziv za nacionalno jedinstvo? Smatram da je trebalo dati ostavke na svim nivoima, a ne samo da to učine predsednici opština. Protiv taksi je i međunarodna zajednica i pitanje je trenutka kada će Priština da povuče tu meru, procenjuje sagovornica Ksenija Božović na naslovnoj strani Danas novina. Brnabić u potrazi za srpskim studentima po Australiji. Pavle Petrović, ovaj budžet neće podstaći rast bruto društvenog proizvoda. RTS ostaje samo san za opoziciju. Brisel poziva da se reši slučaj Sava Mala. Sve stoji to na naslovnoj strani Lista Danas. A na naslovnoj strani Kurira nameštao sam Hou poslove. Korupcionačka afera u Ujedinjenim nacijama, Vuk priznao. Otkrivamo, Toma zabija Vučiću nož u leđa, stoji na naslovnoj strani Kurir novina, cepa SNS i pravi novu stranku sa Veljom Ilićem. Tačno je, osnivamo nacionalni centar, Velja potvrdio za Kurir, Milinko Savić Tito, Tomin čovek od poverenja, poručio nam, ovo nije priča za telefon, dođite, pričat ćemo o stranci, stoji na naslovnoj strani Lista Kurir. A na naslovnoj strani Alo novina, ukrala 3 miliona evra i zaboravila gde ih je ostavila. Srpkinja Mira, vest dana u Nemačkoj. Rat samo što nije počeo, Putin gomila rakete na Krimu, ruski tenkovi su na granici, shvatite, ovo nije zabava ili nekakva igra, pod pretnjom smo sveopšteg rata, tvrdi ukrajinski predsednik Porošenko i preti da će Moskva platiti visoku cenu ako ih napadne. Više para za bolji standard, ministar Siniša Mali predstavio budžet za 2019. To je stoji na naslovnoj strani Lista Alo. A na naslovnoj strani Lista Informer, januarska plata veća do 12%. Lekari će umjesto 60.000 imati 66, a policajci će umjesto 50.000 primati 54.500 dinara. Hradina i boli me K za Trumpa, ne pada mi na pamet da ukinem takse od 100%, primirala Kosova, rekao svojim saradnicima da ne slušaju predsednika SAD-a jer će on i onako uskoro biti srušen na vlasti.
Zvezdaši igrali protiv milionera. Crveno-beli futboleri zarađuju 13 puta manje od igrača Napolija, stoji na naslovnoj strani Informer novina. Bilo je ovo prilistavanje dnevne štampe, ostanite uz naš jutarnji program. Ovo je Naše jutro. Ovo je Naše jutro. Sati 43 minuta u nastavku našeg jutarnjeg programa malo i zanimljivosti. Mađarski premijer Viktor Orban sastao se s američkim glumcem Chuckom Norrisom u Mađarskoj, kojim se predstavio kao ulični borac i požalio da ga liberali mrze više nego predsjednika SAD-a Donalda Trumpa. Na videosnimku objavljenom na Facebook nalogu Viktora Orbana vidi se mađarski predsjednik koji govori o svom skromnom odrastanju u malom selu, dok vozi Norrisa da posmatraju obuke jedinice za borbu protiv terorizma. Znaš, ja sam u suštini ulični borac. Ne potičem iz elite, dolazim iz malog sela 40 km odavde, rekao je Orban američkom glumcu poznatom po ulogama u filmovima o borilačkim veštinama. Mađarski premijer istakao je da je 90% komentara o njemu negativno. Liberali me mrze, rekao je Orban. Kao Trumpa upitao je Norris. Malo više od toga odgovorio je predsjednik vlade Mađarske. Norris boravi u posjeti Mađarskoj u okviru dobrotvorne inicijative. U saopštenju za Euronews, portparol kancelarije Orbana rekao je da Norris boravi u posjeti Mađarskoj kako bi održao prezentacije. Ostanite uz naš jutarnji program. Sati 48 minuta, četvrti Kosovo i Metohije međunarodni filmski festival održaće se pod sloganom ovde u organizaciji Europskog kulturnog foruma od 3. do 6. decembra 2018. godine u Domu kulture Gračanica. Pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja u partnerstvu sa Domom kulture Gračanica za 4 dana festivala biće prikazano 14 filmova. Publiku očekuje srpska ostvarenja najnovije produkcije, ali i evropski filmovi koji su ove godine obeležili filmske festivale u Berlinu, Kanu, Veneciji i San Sebastianu. Na otvaranju će biti prikazan film Davlatov, Zaspanka za vojnike, Južni vetar, Zlogonje. U okviru domaćeg programa bit će prikazan i 30-minutni dokumentarni igrani film Tihi kutak Hristov, Radislava Jevrića, u kojem igraju Radivoje Raša Bukvić, Nebojša Glogovac, Kristina Stevović, Lazar Šćekić, Vuko Bundalo, Sloboda Mićalović i drugi. U okviru predstojećeg Kosovo i Metohija međunarodnog filmskog festivala biće prikazana i istaknuta evropska ostvarenja kao što je, na primjer, Suton Lasala Nemeša, reditelja beskompromisnog i veoma cenjenog filma Soul of Sin, koji je na festivalu u Veneciji ove godine dobio nagradu Fipresci Međunarodnog udruženja kritičara. Tu je i francusko-španska-italijanska koprodukcija Svi znaju, koja je otvorila ove godine Kanski filmski festival. U ovom filmu Asghara Farhadi igraju Penelope Cruz, Javier Bardem, Jamie Lorente. Film koji je osvojio ove godine nagradu Kanskog festivala za najbolji scenarij, Srećan kao Lazaro, također će biti prikazan u Domu kulture Gračanica. Kao šlag na tortu, publiku u Gračanici očekuje japanska drama Kradljivci režisera Hirokazua Kore-Ede, koja je ove godine dobila Zlatnu palmu na 71. Kanskom festivalu, kao i film Iznenađenja koji će zatvoriti program 4. decembra Kosovo i Metohija Međunarodnog filmskog festivala. Zatvoriti program 4. Kosovo i Metohija Međunarodnog filmskog festivala. Nakon prva tri uspješna i posećena izdanja, od kojih su prvo i drugo bili u Kosovskoj Mitrovici i Zvečanu, festival će ove godine, kao i prethodne, održati se u Gračanici. Glavni cilj organizatora je podizanje kulturne svesti i jačanje kulturne ponude u srpskim sredinama na Kosovu. KMMF je zamišljen kao međunarodni filmski festival sa akcentom na promociji evropske, ali i srpske kinematografije i kulture.
Ostanite uz naš jutarnji program, u nastavku ćete slušati dnevni radio magazin i vremensku prognozu, pa se ponovo vidimo ovde u studiju. Slušate dnevni radio magazin. Zanimljivost dana. U Indiji je otvorena prva bolnica za slonove. Ova bolnica za slonove je opremljena najsavremenijim sredstvima za lečenje ovih životinja važnih za industrijsku kulturu, a koja uz to privlači lokalne i strane turiste. Nova bolnica, koja se prostire na više od 12.000 kvadratnih metara, opremljena je između ostalog bežičnim digitalnim rentgenskim uređajem, aparatom za termografsko snimanje, ultrasonografskim uređajem i karantinskim prostorijama. Ova ustanova namenjena je lečenju povređenim, bolesnim i starim slonovima. Slonovi su važan deo indijske kulture i veoma su prisutni na festivalima, a koriste se i kao turističke atrakcije u severnim i zapadnim regionima. Međutim, iako su poštovani kao kulturni i verski simbol u Indiji, slonovi su često zlostavljani, pa su neretko žrtve elektrošokova, železničkih nesreća, trovanja, kao i bespravno glova, upozoravaju borci za prava životinja. Dnevni radio magazin. Naučnici su uspeli da dokažu da se naš nos zapravo smanjuje kada lažemo. Na taj način prepoznali su laganje u oko 80% slučajeva. Naučnici su dokazali da se naš nos smanjuje kada lažemo jer dolazi do pada temperature. Čak su napravili i svojevrsni detektor laži koji je pratio temperaturu noseva i na temelju temperature prepoznao laganje sa tačnosti od oko 80%. Test je najpouzdaniji detektor laži na svetu, 10% je tačniji od poligrafa, bar tako tvrde naučnici sa Univerziteta u Granadi koji su istraživali takozvani Pinokio efekat. Kada lažemo, temperatura na vrhu nosa padne i do 1,2 stepena Celzijusa, a istovremeno čelo se zagreje i do 1,5 stepeni. Što je veća razlika u temperaturi ta dva područja, veća je verovatnoća da čovek laže. Tokom istraživanja naučnici su zamolili 60 studenata da naprave nekoliko zadataka, dok ih je za to vreme snimala termalna kamera. Jedan od zadataka bio je i telefonski poziv u trajanju od 3 do 4 minuta partneru ili roditelju u kojem su morali izreći veliku laž. Učesnici u eksperimentu i ispitivanju morali su sami da izmisle laž, na primer da su videli slavnu ličnost koja je doživela saobraćajnu nesreću. U oba slučaja ispitanici su osjećali nervozu, istakao je doktor Gomez. Međutim, eksperimentalna grupa ispitanika doživela je takozvani Pinokio efekat u nosu, odnosno rezultat mentalnog napora u čelu kojom pratimo laž koju izgovaramo. Vođa studije je izjavio da su u testiranju identifikovali 80% lažljivaca, što je tačnost veća od bilo kojeg današnjeg detektora laži. Slušali ste dnevni radio magazin. Ne menjajte frekvenciju. Danas postepeno razvedravanje, bit će i sunca i oblaka, a i hladnog vazduha sa severa Evrope. Temperatura od minus 6 do minus 1 stepen, najviša dnevna od 0 do 4 stepena. Do subote suvo, hladno i vetrovito, temperatura u većini mesta od minus 5 do 0 stepeni. U Peći danas najviša dnevna 3 stepena, u Prištini maksimalna temperatura oko 0 stepeni. U Prizrenu 3 stepena, u Kosovskoj Mitrovici oko 0. U Uroševcu 1 stepen i u Gnjilanu 0 stepeni. Ovo je naše jutro. Sati 59 minuta, bilo je to sve što smo vam pripremili za naš jutarnji program. Trenutna temperatura u Peći je 3 stepena. Na pažnji vam zahvaljuju Milić Petrović u režiji, Darko Dimitrijević i koleginica Miljana Kolašinac. Hvala vam na pažnji, budite i sutru ujutru uz nas. Prijetno i do slušanja. Ovo je naše jutro.